pilonci, stižu opet naši maratonci. Braća Lekić i atraktivna pjevačica Ceca, dobrog glasa, a i stasa. Odjekivaće pjesme sa svih strana, Cece, Želje i Radovana. A šta mi vre, stara provjerena ekipa na dobro nam poznatom mjestu. Petak večer, 27. novembar, braća Lekići i Ceca u Papilonu. Da uvijek može bolje, dokaz je kafe bar Papilon. Dođite da se ludo provedemo i zagrijemo toga hladnog dana uz Papilon, Cecu, Želju i Radovana. Kafe bar!